Nagradu Sremske privredne komore, tradicionalno priznanje za značajna privredna ostvarenja, dobilo je sa teritorije Staropazovačke opštine preduzeće Pneumologik. Preduzeće je specijalizovano za proizvodnju i servisiranje sistema za grejanje i klimatizaciju vozila, a u njemu je zaposleno više od 40 visoko obrazovanih i kvalifikovanih radnika, a primjena savremenih tehnologija u proizvodnji omogućava održavanje visokog kvaliteta proizvoda. Ja sam, mogu da kažem, jedan od najsrećnijih poslodavaca, zato što ima puno inženjera u firmi, ima puno mladih ljudi koji su svojim zalaganjem i svojim naporima, znači, došli do jednog vrlo visokog nivoa, znači, znanja i uspeha. Moram pohvaliti sve zaposlene u firmi. Mi imamo kompletan jedan visoki razvoj, znači, ne radimo ništa na nivou licenci, znači, sve što proizvodimo je naša domaća pamet. 7 inženjera vrhunskih je u firmi, znači, mnogo je mladih, talentovanih ljudi koji svojim zalaganjem, svojim radom postižu izvanredne uspehe. Kako je ovo godina preduzetništva, tako su nekako do izražaja došla manja i srednja preduzeća, pa su upravo ona ovom prilikom i nagrađena, istakao je Đorđe Božić, predsednik Sremske privredne komore. Ima ukupno 7 nagrada za ovu godinu, praktično iz svake lokalne samouprave po jedno. Po našim aktima, znači aktima Sremske privredne komore, praktično mogu biti oni koji imaju izuzetne rezultate, znači u poslovanju, radu, znači su pozitivni, da su društveno odgovorni, da, znači, praktično komisija koja postoji, koja je formirana od strane Sremske privredne komore, to na neki način izvršila je selekciju i to tako odredila. Svečanost je upriličena u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici povodom 41. godišnjice rada i postojanja Sremske privredne komore, koja od tada dodeljuje ova značajna priznanja.